Odbornici Trebinjske opozicije pozvali su predsjednika gradskog odbora SNSD-a Banja Luka Vladu Đajića da u Trebinju organizuje proteste protiv gradonačelnika Mirka Ćurića, jer su u tom gradu, kako kažu, najveće cene parkinga u regionu, a novom odlukom uvedeno je da se na pojedinim mestima parking karta plaća od 0 do 24 časa. Pred početak sjednice Skupštine grada Trebinja, članovi Liste za pravdu i red organizovali su konferenciju za novinare kako bi zatražili od gradske vlasti u Trebinju da povuče tačku dnevnog reda kojom se na pojedinim parking mjestima u gradu uvodi plaćanje parkinga od 0 do 24 časa. Inače, u Trebinju u prvoj zoni tokom ljetne sezone za sat vremena parkinga izdvajaju se 3 marke, po čemu je taj grad vjerovatno jedan od najskupljih u BiH. Parking u Trebinju je najskuplji u regionu, u Ljubinju i Bileći od gradova koji su pored Trebinja se uopšte ne plaća. U Nikšiću je 50 centi jedan sat, u Herceg-Novom je to euro, a u Trebinju je naravno skuplje nego i u Dubrovniku koji je svjetska destinacija, a iznosi 3 konvertibilne marke. Međutim, to kumovima nije dovoljno i hoće da naplaćuju parking 24 sata. Već par godina smo prvi u regionu po visini cijene, a onda to im je malo bilo, pa su onda povećali i mjesečnu cijenu parkinga i na određenim parkinzima je ta cijena povećana čak za 200%. Pored svega toga, oni su zavukli ruke u naše džepove građana ovoga grada i kupili koje kakve pametne rampe koje su koštale u visini od 600.000 konvertibilnih maraka, a s tim da stvarna cijena je vjerovatno 10 puta niža. Na drugoj strani u parking servisu navode da naplatu uvode tokom 24 časa zbog tehničkih problema, a da će od 21 do 7 časova koštati marku, dok će cijena od marku i po ostati tokom dana na jedina dva zatvorena parkinga. Što se tiče zatvorenih parkinga, oni znači imamo jedan tehnički problem. Parking se moraju rampe non stop biti spuštane i ne možemo znači da funkcionišemo drugačije. Tako da će doći do određene naplate od 0 do 24, ali to će biti pod znatno povoljnijim cijenama. Naravno da neće biti isto kao tokom dana. Što se tiče otvorenih parkirališta, to ostaje isto. Građani Trebinja su tražili da se uvede plaćanje parkinga, tvrdi gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić, koji smatra da cijene nisu previsoke u tom gradu. Komentar je bio da smo najskuplji u regionu. Ja smatram da nismo najskuplji u regionu, nego upravo na samom, da kažem, u samoj blizini Trebinja, ako je Trebinje i teži ka tom da bude turistički grad, pogledajte Herceg-Novi, pogledajte Dubrovnik, pogledajte sve neke veće sredine gdje ljudi imaju problem sa parking mjestima. Trebinjsku opoziciju interesuje da li će predsjednik SNSD-a Banja Luka Vlado Đajić organizovati proteste u Trebinju, kao što je u Banja Luci zbog poskupljenja parkinga, ali u ovom slučaju protiv svog stranačkog kolege Mirka Ćurića. Što se tiče naplate parkinga u Trebinju, tu se u pravom smislu može vidjeti licemjerstvo SNSD-a. Juče Vlado Đajić protestuje u Banja Luci gdje je parking poskupljen sa pola marke na 2 marke. A mi u Trebinju imamo 3 marke naplatu parkinga. Pa evo, možemo pitati gospodina Đajića da li će doći i u Trebinji da protestuje protiv Mirka Ćurića iz SNSD-a koji je nama donio cijenu parkinga koja je skuplja nego i u Banja Luci, nego i u Podgorici, nego i u Beogradu. U isto vrijeme dok donose nove odluke o cjelodnevnom plaćanju parkinga u parking servisu Trebinje, naveli su i to bez obrazloženja da će na jednom od parkinga, tačnije u sjevernom logoru, sa jedne marke cijena biti smanjena na pola marke.